Jagode su gotovo najpopularnije jagodičasto voće i svako ih sadi u bašti bar par žbunova. Jer svi željno očekujemo sočne crvene plodove. Naravno da period dozrijevanja zavisi od sorte, međutim ove godine sasvim sigurno će zrelih plodova biti ranije nego prethodnih godina, obzirom da je blaga zima uticala na rano buđenje vegetacije i do polovine aprila sve jagode su procvjetale i krenule zametanje plodova. Uzgoj jagoda uvijek prate problemi sa bolestima i štetnim insektima i naročito su osjetljive na gljivična oboljenja koja se obično javljaju u periodima nakon visokih temperatura kada padne kiša i poveća se vlažnost, što su idealni uslovi za razvoj gljivičnih oboljenja. Naravno, u malim porodičnim zasadima jagode se uzgajaju bez upotrebe hemijskih sredstava i nastojimo da ih organskim rastvorima učinimo otpornim na pojavu bolesti i zaštitimo. Ja u tu svrhu koristim više organskih rastvora i danas ću napraviti jedan rastvor koji je u suštini i prihrana i rastvor koji štiti jagode od pojave prije svega gljivičnih oboljenja, ali i drugih oboljenja koja mogu nastupiti u periodu povišene vlažnosti i visoke temperature. Za taj rastvor potrebno je imati jednu posudu zapremine 1 litre u koju prvo sipamo pola litre mlijeka. Evo ja sam nasuo pola litre mlijeka i sada ću u to dodati i 20 grama sode bikarbone. Ukoliko nemamo manja pakovanja, ovo je otprilike 20 grama sode bikarbone i to sipamo u ovih pola litre mlijeka. Ovo treba par minuta miješati kako bi se soda bikarbona u potpunosti rastvorila. Nakon miješanja od par minuta soda se rastvorila i sada ovaj rastvor sode bikarbone u mlijeku dodajemo u kofu sa 10 litara vode. Ovo je dovoljno za oko 100 žbunova jagoda i ovaj rastvor će zahvaljujući mlijeku ojačati imunitet jagoda, a soda će ujedno pored dezinfekcije i smanjiti eventualnu kiselost zemljišta, ali i zaštititi jagode od gljivičnih oboljenja. Po jednom žbunu jagoda dovoljan je 1 decilitar ovog rastvora kojeg koristimo jednom u 15 dana. I ja uvijek koristim naizmjenično različite rastvore. Rastvor se uvijek dodaje na vlažno zemljište i ukoliko imamo sistem za navodnjavanje kap po kap, potrebno ga je prije prihrane i zaštite sa ovim rastvorom uključiti, a ako nemamo, onda ručno zalijemo jagode